Načelniče, Skupština je donijela odluku o raspisivanju izbora po mjesnim zajednicama. Šta nam možete reći o tome? Pa tako je, 28. septembra Skupština opštine Vlasenica je donijela odluku o raspisivanju lokalnih izbora u mjesnim zajednicama na prostoru opštine Vlasenica. U skladu sa zakonom, naravno, bilo je potrebno da se ti izbori održe odmah posle lokalnih izbora, koji su bili prošle godine u oktobru mjesecu, to je zakonska obaveza. Nažalost, moramo pomenuti da prethodna garnitura vlasti koje su vršili ljudi pre mene, ovdje u Vlasenici nisu slušali proceduru, tako da u Vlasenici 7 godina već nije bilo nikakvog izbora na tom nivou. Ponavljam, što je zakonska obaveza i neophodno je održati taj nivo vlasti, znači jednostavno želja prethodnika mojih bila jasna da su htjeli da napravi jednu centralnu priču, da ne postoji drugi nivo ili treći nivo, jednostavno da oni imaju apsolutno vlast na teritoriju opštine Vlasenica. Nažalost, u svemu tome su radili kako su radili i napravili su ogromne probleme. Samo opština Vlasenica nije bilo nikakvih razvojnih priča kako su se ponašali prema tim izborima, tako su ponašali uopšte prema svim drugim pitanjima i problemima koji su se ticali opštine Vlasenica. Mi smo 28. septembra donijeli tu odluku i idemo u skladu sa zakonom. Znači, bilo potrebno da se teritorijalno neke stvari urade i urede. To smo radili proteklih 8 mjeseci pre donošenja te odluke za lokalne, a za izbore mjesne zajednice. Jednostavno, mjesne zajednice su najniži i osnovni oblik organizovanja društva i oni kao takve su obavezni zakonski, oni postoje svim savremenim društvima, a onda treba da postoje u Republici Srpskoj, to je opštine Vlasenice. Jednostavno moramo naći način da kako na što jednostavni način priđemo ljudima koji žive na tom nivou i kako da se pojednostave rad i razvoj i potakne razvoj opštine Vlasenica preko tog nivoa, jer postoji puno projekata koji se kandiduju od strane Vlade Republike Srpske, institucija nekog drugog nivoa, to je BH nivoa ili iz regije, iz okruženja, iz Europske unije, gdje će projekti biti isključivo usmjereni na lokalne zajednice, na mjesne zajednice i kao takve imat će prednost u rješavanju nekih svojih elementarnih i osnovnih problema koje se tiču tih mjesnih zajednica. Da li je u pitanju vodovod, da li je u pitanju infrastruktura, pute, ulice, da li je u pitanju objekat mjesnih zajednica, da li je u pitanju nešto treće škole koje imamo mi na teritoriju opštine Vlasenica, to su područne škole koje treba također uređivati, jer su one možda na neki način obaveza vlade i ministarstva kao takve, ali jednostavno puno ideja može treba da potekne od tog najnižeg oblika organizacija, to je iz mjesnih zajednica. I neophodna je saradnja mjesnih zajednica, lokalne zajednice, to je opštine, i samog vrha Republike Srpske, to je vlade. Bez te zajedničke priče, bez zajedničkog pravca kretanja, sigurno neko će ostati uskraćen nekim stvarima. Ja ne želim da to bude ni jedna mjesna zajednica, ni jedno naselje u Vlasenici. Želim da se stvari u skladu sa zakonom provedu i završe. I ono što ja znam i koliko ja znam da su stvari do sada tehnički sve urađene, da je opštinska izborna komisija uradila one stvari koje se nalažu po zakonu, da su već u pripremi i glasački listići i sve ostalo što vide, da su završena kompletno i liste i biračka mjesta, birački odbori, da je sve određeno, da je sve urađeno u skladu sa zakonom. Opština Vlasenica je u obavezi zakonskoj da izvrši finansiranje svega toga, što smo mi također planirali u budžetu da to uradimo, i ja očekujem da će to ovih narednih dana privesti kraju i da će izbori biti provedeni na najbolji mogući način. Ne očekujem nikakve probleme, iskreno rečeno, nema potreba da se dižu tenzije. Jednostavno, mještani koji žive u određenim naseljima treba da biraju najbolje i one koji mogu da mu pomognu, one koji mogu da budu kopčan sa lokalnom zajednicom, one koji mogu da budu kopčan sa višim institucijama. Da se ne gubi vreme, da se ne gubi koraci. Nažalost, puno toga vremena i godina je opština Vlasenica izgubila samo zato što su neki ljudi sedeli ovdje, gdje sam ja danas, ništa nisu radili, ništa nisu preduzimali. Moramo se pokrenuti, moramo pokrenuti i mjesne zajednice i opštine institucije, svi ljudi dobre volje koji žele, koji hoće da pomognu Vlasenici, cijelom ovom regiji, moramo ih pozvati da dođu kod nas, moramo ih stotinu puta zvati, tražiti od njih da oni daju svoje doprinose da se ovdje napravi još jedna fabrika. A u pregovorima sam ja lično, sa dosta institucija, sa dosta ljudi iz Evrope, posle ovih dokumenta planskih koje smo uradili ove godine, urbanističkog plana, regulacijom plana određivanja poslovnih zona, industrijskih zona, stekli su uslovi da možemo nekome reći, evo i opština Vlasenica ima
1.000, 2.000, 3.000, 5.000 kvadrata, 50.000 kvadrata prostora, tog i tog, takvog, takvog, možemo ponuditi nekom investitoru i da kažemo, evo, mi dajemo ovoliko, opština može toliko, vaša obaveza je zaposliti ljude, ljudi koji traže posao i ljudi koji žele da ostanu ovdje, moramo stvoriti uslove da to tako može. Koliko je ovo ozbiljna priča, govori i činjenica da je opštinska izborna komisija u stvari ta koja provodi ove izbore. Tako je, znači opštinska izborna komisija, malo pred sam ja se dotaknuo toga, u skladu sa zakonom i ono što im nalaže centralna izborna komisija, znači i republička izborna komisija, svako iz svog nivoa, daje tu zakonsku proceduru da opštinska izborna komisija OIK organizuje izbore na teritoriju opštine Vlasenica. Imamo tu predsjednika komisije, gospođu Stanimirović Sanju, koja sa svojim saradnicima je ono, kažem, što je došlo do mene kao informacija, sve što je bilo planirano do sada su završili i u skladu sa tim nekom planom, dinamikom, do sada ide sve kako treba i naredni dan će biti sve provedeno, kažem, da su uređena ta biračka mjesta, da su određene lokacije i sve ove tehničke stvari koje su bile predviđene da su do sada urađene. Šta će opština raditi poslije izbora? Na koji način će pomoći rad tih mjesnih zajednica i ljudi koji budu izabrani? To je vrlo bitno pitanje i vrlo bitna priča jeste upravo to da ljudi koji dobiju povjerenje građana, bez obzira da li je stranačko opredjeljenje, da li je to SNSD, da li je to neka druga politička partija, ako su ga ljudi birali, stekli su povjerenje, ja ću ići na sve moguće načine da ostvarim kontakt s tim ljudima, da ih pozovemo ovdje kod mene i da zajedno, znači, pravimo projekte koji su prioriteti i probleme koji treba rješavati u njihovim naseljima. Znači, ono što je prioritetno, da li je to infrastruktura, da li su to komunalne neke probleme, da li je to put, ulica, voda, kanalizacija, nešto treće. Jednostavno, moramo zajednički raditi, s druge strane da radimo projekte na koji način možemo pomoći da ljudi dođu do nekog zapošljavanja ili samozapošljavanja na njihovim, ajde kažem, teritorijama ili gdje su oni tamo predsjednice. I da napravim jedan takmičarski duh među njima koji će voditi mjesne zajednice, ko će najbolji mogući način urediti svoju mjesnu zajednicu i na taj način pokazati nekom drugom da se može i sa tog nivoa ponovo raditi. S obzirom da znamo da je kakva je rupa u budžetu ostavljena kada ste vi došli na vlast, šta ste zatekli, i opština će ipak izdvojiti finansijska sredstva za funkcionisanje mjesne zajednice. Gledajte na stvar, znači ono što nas zakon obavezuje, zakon je krovni akt na osnovu koga mi funkcionišemo. Vjerojatno postoje neki ljudi koji ne bi poštovali zakon, za mene je zakon sveto slovo i ono kao tako se mora poštovati, tako smo kreirali budžet. Jeste ogroman problem koji imamo, koji smo nasledili, znači kad su pitanje dugovi, potraživanja raznih institucija, raznih preduzeća koje su radile, nisu radile, da li su zaradili taj novac, nisu, ja imam obvezu gdje se mora novac obezbediti. Ponavljam, imali smo već par puta i blokade računa i pokušaj da nam blokiraju neke institucije račune, na neki način smo to izbjegli. Jednostavno, išli smo da se smanje rezove uštede na svakom segmentu, a da se poveća taj dio oko investicija. Vi znate, smo i ove godine planirali oko pola milijuna investicija. U razvojni projekt, gdje se najveći dio odnosi direktno na izradu projektne dokumentacije, jer vi sad pazite, ako hoćete aplicirati negdje, kod nekoga, da li je to fond, institucija, vlada Republike Srpske, neko treće, morate imati knjigu, dokument kome će jasno i glasno reći potrebno je uraditi to košta toliko i toliko. Znači, išli smo da ove godine uradimo što više projekata, da bi bili spremni odgovoriti nekim izazovima. Jednostavno, mi vlasnici, ja dok sam ovdje, dok ću ja biti ovdje, radit ću se po zakonu, isključivo po zakonu. Bez obzira kako nam je teško, prioriteti će biti. Zna se što su prioriteti, ali ovo neće biti socijalna opština i socijalna ustanova. Postoji centar za socijalni rad, preko koga će ljudi završavati svoje, rješavati svoje probleme koje imaju, da li su oni zdravstveni prud za neke druge, ali opština će biti razvojna opština koja će voditi politiku u tom pravcu da ova opština u narednim godinama mora povećati broj zaposlenih ljudi, da mora privredno i u svakom smislu ići gore i da mora ovaj budžet koji je planiran za 4,5 miliona ići na 5 miliona, 5,5, 6 miliona i više, to je moj cilj. Kad to uradimo, znači da smo na pravom putu i da je to pogrešilo sigurno, znači razvoj opštine je iznad svega.